Solomonovo bogatstvo, izgradnja hrama. Bog je Solomonu podario nebrojeno bogatstvo. Kakve su se samo retkosti i dragocenosti našle kod njega. Presto na kojem je sedeo car bio je načinjen od skupocene slonovače i ukrašen zlatom. Čaše iz kojih je pio, posude, tanjiri i svečnjaci, sve je bilo načinjeno od zlata. A kako su tek lepi i raskošni bili njegovi dvorovi. Najzad on je umjesto šatora skinije u Jerusalimu podigao velelepan hram. Njegova izgradnja trajala je 7 godina. Za izgradnju doma Božjeg uzimali su najlepši mermer i najskupocenije drvo. Svude na zidovima i tavanici blistalo zlato i srebro. Ogromni zlatni svečnjaci, teške brokatne zavese, oltar prekriven dragim kamenjem, svemu tome čovjek se dugo mogao diviti. Kada su izgradili i osveštali hram, Solomon je u Jerusalimu pripremio veliki praznik. Prino je Bogu žrtvu i tokom čitave nedelje ugošćavao je narod. Prilikom osveštavanja hrama Solomon se molio: Bože, ne napuštaj ovaj hram koji sam za tebe podigao. Usliši svakoga čoveka koji se bude u njemu molio. I u dalekim zemljama počeli su da pričaju o Solomonovoj mudrosti i bogatstvu. Mnogi su dolazili iz daleka da bi vidjeli i čuli ovog slavnog čoveka, a također i da bi se divili njegovom bogatstvu. Jednom je u Jerusalim došla i carica Savska. Ona je donela mnogo zlata, skupocenih darova. Solomon ju je blagonaklono primio, pa je i on njoj sa svoje strane dao mnoge poklone. Carica mu je postavila mnogo teških pitanja, ali je Solomon na sva pravilno odgovorio, zadivivši je svojom mudrošću. Odlazeći, carica Savska je rekla Solomonu: nisam verovala onome što su o tebi govorili, ali sada sam se uverila u tvoju mudrost i bogatstvo.